Šta? Ma ne. Nema govora, ali totalno je jasno data. Prvo, molim, možete da se razvoje. Nije krđava. Za današnju preskonferenciju većinom ste upoznati da je razlog donošenje okvirnog budžeta vlade kantona za 2015-2017. Godinu po kojem je vlada predvidjela smanjenje plata zaposlenicima koje plate primaju i naknade iz budžeta Tuzlanskog kantona. Mi smo juče održali sjednicu grupacije sindikata zaposlenika koji primaju plate iz budžeta i odlučili smo se na sljedeće stvari. Znači, tražimo podhitno od vlade Tuzlanskog kantona, znači mi smo odredili datum, to je četvrtak 11. u 14 časova, tražimo od njih hitnu sjednicu, znači kompletne vlade i sindikata, i na kojem ćemo i izraziti svoje nezadovoljstvo i osuditi takav čin koji je vlada učinila bez učešća sindikata. Znači, ni u jednom momentu nije nikoga i sindikata konsultovala, donijela je jednostrano kao i do sada sve akte koji su donosili su samostalno bez učešća sindikata. I mi ovim putem želimo da upoznamo javnost da smo nezadovoljni takvim odnosom ove vlade i mogu reći slobodno da smo promijenili X premijera i vlada i nikad nismo imali gori odnos nego što imamo sa ovom vladom. Znači, očekujemo odgovor od vlade i očekujemo da ćemo u četvrtak sjesti s njima i razgovarati na ovu temu. Gdje vidimo rješenje problema? Vlast jednostavno treba da sagleda mogućnost rješavanja nagomilanih dugova od strane najvećih dužnika po osnovu akciza, po osnovu poreza i po osnovu carinskih davanja. Definitivno dobili ste listu dužnika, dakle, uvesti finansijsku disciplinu i naplatu dugova, a nije sporno razgovarati i o platama, naravno, da mi dijelimo sudbinu društvene zajednice kompletno, s tim što zadiranje u plate budžetskih korisnika, policija, zdravstvo, obrazovanje, praktično, jednostavno, stubovi su društva i neće sigurno voditi boljitku. Da ne govorim šta to znači u konačnom kad se smanji obim plata, da se apsolutno onda smanjuju porezna davanja, smanjuje kupovna moć i da onda to retrogradno djeluje kompletno na standard u Bosni i Hercegovini. Dakle, naprosto mi ne vidimo da je smanjenje plata ključ i rješenje problema. Dakle, prvo jednu stvar moramo raščistiti. Mi nismo dobili platu, mi smo platu zaradili. Prvo od toga moramo krenuti. Druga stvar, ljudi koji sjede danas u vladi Tuzlanskog kantona, ogromnom većinom su članovi političkih partija koji vrše vlast i na nivou federacije i godinama su vršili. Šta oni mogu uraditi? Mogu putem svojih političkih partija koje su na vlasti u federaciji ishoditi izmjenu zakona o raspodjeli javnih prihoda. Ljudi Boži, to je ključni problem. To je ključni problem. Mi smo, dakle, kažete, dobili plate. Mi ako ih ne dobijemo, ovaj kanton neće dobiti zdravstvenu zaštitu, neće dobiti sigurnost u smislu djelovanja policijskih organa, neće dobiti obrazovanje. Sad se postavlja pitanje zašto nama treba država. Nama država treba da nam osigura sigurnost, obrazovanje i zdravstvenu zaštitu. Zahvaljujući takvoj raspodjeli prihoda imate problem u zdravstvu. Znate li, da li ste upoznati s tim? Evo ja vam to pitanje sad otvaram. Da veliki broj vrhunskih ljekara svakim danom sve više i više odlazi iz Tuzlanskog kantona. Ljudi imaju plaću 1.500 maraka. Danas otvore 10 glava. Vrše operacije, jel, pružaju zdravstvenu zaštitu stanovništvu. Dakle, ovdje i mi smo to godinama to pitanje otvarali. Prije 4 godine kad su bili štrajkovi i kad smo bili, jel, i satanizirani od pojedinih medijskih kuća, mi smo upravo to pitanje kao vrlo principijelno isticali. Pitanje raspodjele javnih prihoda u federaciji i položaj Tuzlanskog kantona. Tuzlanski kanton ovako više ne može. I to traje godinama. I na kraju krajeva, evo ja to sad mogu reći u ime sindikata visokog obrazovanja, ako treba, svi ćemo na kazan, ali neko mora odgovarati zbog svega ovoga. Hajde da zanemarimo pljačke koje su se dešavale, za koje svi znamo da su bile, za zloupotrebe, za nezakonita zapošljavanja. Hajde da vidimo ko je donio neustavan zakon
gdje građanin Tuzlanskog kantona duplo manje vrijedi od građanina Sarajevskog kantona. O tome je tu riječ, da je lista esencijalnih lijekova duplo duža u Sarajevskom kantonu, da je magistarski studij besplatan u Sarajevskom kantonu. Čime se to plaća? Tu se plaća parama iz ovog kantona. I na kraju se račun podnosi kome? Nastavniku koji ima platu 700 maraka i gdje su oni već i terminološki tu stvar izdigli na jedan pogrešan nivo. Kaže budžetski korisnici, izvinite molim vas, ko to koristi budžet? Budžet koriste oni koji su 8, 12, 16 godina poslanici, koji dođu jedan dan na sjednicu skupštine mjesečno, koji imaju sve naknade kao da su zaposleni, a nemaju čak ni radnog mjesta. E to su korisnici budžeta. Mi ovdje proizvodimo znanje ili se barem trudimo da ga proizvodimo, mada i u sferi školstva ima svašta, ali to je opet rezultat loše politike i to da se razumijemo. Mi pokušavamo da vas, ne vas, nego građane liječimo i da vas čuvamo. I neće to baš tako ići da na kraju račun snose, kako vi kažete, budžetski korisnici, a u stvari taj račun će snositi građani. Ovdje je u stvari u pitanju status građana. Ovo sad što se pokušava sindikatima i članovima sindikata, to će na kraju građani ispaštati. To će ispaštati moje dijete jer neće moći u školu. To će ispaštati ja ako odem u bolnicu. To će ispaštati moj student jer neće imati nastave. I na kraju krajeva time se račun za ovo, mislim da je ovdje fokus na raspodjeli prihoda, račun za ovo što se godinama radi u Tuzlanskom kantonu, na kraju će plat građana. To su sve stvari i činjenice koje bi vi trebali prenijeti javnosti, da ne bi dolazilo do ovakve percepcije situacije da se mi borimo samo za svoje plaće, a danas za sve ostale baš bile. To nije istina. To nije istina. Jer u momentu kad smanjite plaće budžetskim korisnicima više neće biti novca ni mesarima, ni frizerima, ni u granapima, niti u javnim preduzećima, kad su režije u pitanju, niti će se dizati krediti, niti će biti bilo kakve potrošnje, bilo kakvog ulaganja. Napravit će se jedna psihoza koja daje užasno loše efekte. Dalje, želim da postavim ovo pitanje. Zašto uvijek naš kanton, situacija u cijeloj federaciji je ista, na nekim kantonima je gora nego na Tuzlanskom, nego na našem kantonu. Zašto uvijek naš kanton? Zašto uvijek treniraju strogoću i eksperimentišu na nama? Izvinite, molim vas. Ako jesmo najgori, a po određenim stvarima jesmo najgori, treba se postaviti pitanje zašto smo najgori. Evo ja sam vam dao tu jednu tabelu gdje imate podatak o najnižoj plaći na 8 kantona. Najniža plaća u Tuzlanskom kantonu je 380 maraka. Isto vrijeme u Srednjebosanskom je 570. U Sarajevskom 570, Unsko-Sanskom 529. O čemu pričam? I opet dođu u situaciju da nama smanjuju plaću. Sad ću reći nešto što mislim da je važno. Ova vlada je na odlasku ovim činom usvajanja dokumenta okvirnog budžeta za period 2015-17. uradila ili barem pokušala uraditi prljavi posao i drenirati teren sljedećoj vladi koja treba da dođe. To im neće uspjeti, mi nećemo to dopustiti. I ja oporučujem sa ovog mjesta, danas ponavljam ovo što su i moje kolege rekle, ako je 300 radnika u svojim opravdanim zahtjevima u mogućnosti da blokira jedan grad, zamislite šta može da uradi 10.000 radnika na ovom kantonu ako im neko dirne u njihovu egzistenciju. Jel govorite o blokadi kantona kontrolu? Evo, vi iz toga izvucite zaključak kakav jeste, ali definitivno sve je za očekivanje.